Dobar dan. Pre svega želim da čestitam Dan instituta i da se zahvalim na prilici da na ovaj način prikažem rezultate naše laboratorije. Moje ime je Žanka Bojić-Trbović iz Instituta za primjenu nuklearne energije, laboratorije za biologiju reprodukcije koja izučava faktore značajne za diferencijaciju i invaziju trofoblasta kod čoveka i placentaciju. Današnje predavanje će pokušati da objasnim ulogu galaktina u implantaciji embriona čoveka. Sama implantacija podrazumeva na samom početku sinhronizaciju faze u kojoj je blastocista spremna da se implantira i faze u kojoj je endometrijum majke receptivan. Mnoštvo procesa nas najviše zanima diferencijacija i kontrolisana invazija trofoblasta i prostorno i vremenski u uterus. Prva diferencijacija trofoblasta podrazumeva stvaranje sincitio i citotrofoblasta iz trofektoderma, a tokom trudnoće multipotentne citotrofoblastne ćelije idu duž dva posebna puta diferencijacije u kojima nastaju virusni i ekstravirusni trofoblast. Nas naravno zanima posebno ekstravirusni trofoblast. To je ova na šematskom prikazu posebna grupa ćelija koja je sposobna da izvrši invaziju u miometrijum majke i da remodelira spiralne arterije majke. Različiti molekuli i faktori učestvuju u ovom procesu, a nas posebno zanima uloga galaktina. Galaktini su solubilni proteini koji su karakterisani visoko konzerviranim aminokiseninskim domenom koji je odgovoran za prepoznavanje i vezivanje beta-galaktozida, odnosno glikanskih struktura na različitim glikokonjugatima. Kod čoveka je prisutno od 19 članova familije najmanje 13 galaktina i oni se strukturno mogu podeliti na prototipske, kao što je galaktin 1 ili recimo galaktin 13, himerične, tu grupu čini samo galaktin 3 i tandemske, kao što su na primjer galaktin 8 i 9. Ovi molekuli inače mogu obavljati niz vrlo različitih bioloških funkcija u i van ćeliji, jer se mogu naći i lokalizovani intra i ekstra celularno. Prvi izolovan okarakterisan galaktin iz placente je bio galaktin 1 i u poslednjih 20 godina u stvari se došlo do saznanja da galaktini u stvari predstavljaju medijatori značajne za uspostavljanje razvitak i održanje trudnoće. Dakle, nas interesuje rana trudnoća i prvo smo želeli u stvari da utvrdimo gde su galaktini lokalizovani. U ćelijama trofoblasta su inače do danas je otkriveno na proteinskom nivou prisustvo galaktina 1, 2, 3, 7, 8, 10 i 13, a mi izučavamo galaktine 1, 3 i 8. Ono što smo primetili je da su načini ekspresije vrlo slični i preklapajući, što posebno se odnosi na ekstravirusni trofoblast gde su prisutna sva tri galaktina koja izučavamo. Kao model sisteme koristimo različite trofoblastne ćelijske linije. Ja ću ovdje prikazati one koje najčešće koristimo, to su izolovane citotrofoblastne ćelije iz posteljice prvog trimestra i ekstravirusna trofoblastna ćelijska linija HTR8SVNEO koja je imortalizowana. Oba ćelijska tipa i na proteinskom i na RNK nivou
eksprimiraju prolaktine 1, 3 i 8. Takođe, HTR8 mesene oćelije sekretuju sva tri galaktina i njih smo detektovali u egzozomima, ali i u kondicioniranom medijumu, kao i u frakcijama velike i malih molekulskih masa. Galaktini su takođe okarakterisani i imunocitohemijski i njihova lokalizacija je utvrđena. Pre svega za galaktin 1 važi da je on predominantno lokalizovan na membrani trofoblastnih ćelija, a i da se nalazi u citoplazmi, dok za galaktin 3 važi da je predominantno lokalizovan u citoplazmi, nešto manje na membrani ispitivanih trofoblastnih ćelija. Za razliku od njih, galaktin 8 je isključivo citoplazmatski lokalizovan. U našim istraživanjima ispitivali smo i funkcije ovih molekula, pre svega galaktina 1 i 3. U procesima koji su značajni za trofoblast, to su adhezija, migracija i invazija. Za ispitivanje funkcionalnog značaja galaktina 1 smo koristili nekoliko pristupa. Upotrebili smo antitela koja blokiraju njegovu funkciju, zatim inhibitorni šećer, disaharid laktozu, koja u stvari ukida, da tako kažem, lektinski tip interakcija i dve molekulske forme rekombinantnog galaktina 1 koje su u stvari imale različitu biološku aktivnost. Na osnovu tih alata smo utvrdili da galaktin 1 učestvuje u adheziji i da je ovaj proces lektinski posredovan. Takođe, za invaziju i citotrofoblastnih ćelija i HTR8 SVNL smo pokazali da i endogeni i egzogeni galaktin 1 učestvuju u invaziji trofoblasta in vitro. Ono što je bio takođe značajan rezultat je da smo pokazali da molekulska forma galaktina 1 koja ima isključivo lektinsku aktivnost je u biološkom smislu bila daleko, imala je daleko izraženiji biološki efekat i daleko je više stimulisala invaziju trofoblasta od oksidovane molekulske forme galaktina 1. Takođe, laktoza je uspela da u našim eksperimentima da u stvari efekat lektinske forme galaktina 1 u mnogome umanji. To je u stvari nam reklo da galaktin 1 uticaj na invaziju trofoblasta ostvaruje makar delimično svojom lektinskom aktivnošću. To je naravno otvorilo sledeće pitanje: ko su ligandi galaktina 1 u trofoblastu i u placenti, pored poznatih onkofetalnog fibronektina i laminina. Mi smo u našim istraživanjima ispitivali da li su beta-1 integrin i mucini, pre svega mucin 1, ligandi galaktina 1 u placenti. Tako smo pokazali da u stvari galaktin 1 i beta-1 integrin interaguju na ćelijskoj membrani, ali i unutar ćelije, a upotrebom hemijskih tretmana i enzima koji uklanjaju šećere smo pokazali da je ova interakcija lektinskog tipa. Međutim, i pored interakcije smo pokazali da u stvari ova dva molekula se neko eksportuju na ćelijsku membranu trofoblasta. Mucin 1 i mucini uopšte koje eksprimiraju sa galaktinom 1 na ćelijskoj membrani, a koje imamo precipitaciju smo dokazali, pored ostalih eksperimenata, da mucini u trofoblastu predstavljaju u stvari ligande galaktina 1. Testom na čvrstoj fazi i laktozom, naravno, smo pokazali da je ovaj tip interakcija lektinski.
Pri ispitivanju funkcionalnog značaja galaktina 3 u trofoblastu smo koristili nešto malo drugačiji pristup. Naime, ovdje smo pre svega upotrebljavali jedan hemijski sintetisan inhibitor koji je bio visoko specifičan za galaktin 3, ali ne i za galaktin 1 i 8. Također koristili smo rekombinantni humani galaktin 3 kao egzogeno dodati i utišavali smo ekspresiju galaktina 3 u našim ćelijama. Za razliku od galaktina 1 pokazali smo da galaktin 3 ne utiče na adheziju ćelija trofoblasta, ali sa druge strane utiče i tekako na migraciju trofoblastnih ćelija i to rekombinantni humani galaktin 3 stimuliše migraciju naših ćelija, a inhibitor je smanjuje. Pored toga, endogeni galaktin 1 je i tekako uzeo učešće u migraciji i invaziji HTR8-SVNO ćelija, što je pokazano utišavanjem ekspresije ovog galaktina u našim ćelijama, a prisustvo inhibitora je značajno smanjivalo invaziju i primarnih izolovanih citotrofoblastnih ćelija kao i HTR8-SVNO. U daljim ispitivanjima pokušali smo da utvrdimo preko kojih već poznatih efektornih molekula se taj efekt u stvari ostvaruje i utvrdili da utišavanje galaktina 3 značajno smanjuje matriksne metaloproteinaze, nivoje matriksnih metaloproteinaza 2 i 9, kao i nivo beta-1 integrina u HTR8-SVNO ćelija. Naši rezultati su pokazali da i ekstra i intracelularni galaktin 1 i 3 imaju uticaj na invaziju trofoblasta in vitro i možemo samo pretpostaviti da su oni podjednako značajni i u in vivo uslovima. Smanjena ili povećana dostupnost oba ova galaktina može značajno uticati na adheziju, migraciju i invaziju trofoblasta, a ono što je posebno značajno za nas je to da smo pokazali da lektin-glikan interakcija je značajna u svim ovim procesima. Sada bih želela da predstavim tim iz INEP-a koji je učestvovao u ovim istraživanjima, a sve ovo smo ostvarili u saradnji sa kolegama iz Japana i Švedske. Hvala na pažnji i nadam se da vam je bilo zanimljivo.